Post ima nekoliko vrlina. Učitelj svijeta Muhammed a.s. rekao je: post je štit kojim se štiti vjernik od vatre. Ko posti jedan dan u ime Allaha, on će mu udaljiti lice od vatre 70 godina. Muhammed a.s. rekao je: o ljudi, ko je od vas u mogućnosti za brak, neka se oženi, jer to jače utiče na obaranje pogleda i najsigurnije štiti život. A onaj koji nije u mogućnosti, neka posti, jer post smanjuje polni nagon. Poslanik Islama rekao je: u džennetu se nalaze vrata po imenu Rejjan, kroz koja će ući postači na sudnjem danu. Kroz njih neće ući niko osim postača. Allahov poslanik Muhammed a.s. je rekao: ko posti Ramazan vjerujući i računajući na nagradu, oprošteni su mu grijesi koje je počinio. A gospodar svjetova Allah dželešanohu kaže: dobra djela zaista poništavaju hrđava. Postač ima dvije radosti: radost prilikom iftara i radost pri susretu sa svojim gospodarom.